Svake nedjelje u naučno-obrazovnom programu takmičenje najboljih debatnih klubova u Crnoj Gori. Dvije ekipe brane suprotstavljene stavove. Zemlja izdvaja značajna sredstva za školovanje i ta sredstva bivaju protraćena kada oni napuste državu. Da nisu otišli, vjerovatno da bi Nikola Tesla završio kao talentovani srednjoškolac. Vi gledate Mislionicu, ja sam Marica Bulatović, bivša debaterka. Nedjelja 12:05, prvi program.